Ekipa Tise iz Zadorjana je u 25. kolu Srpske fudbalske lige Grupa Vojvodina kao domaćin potpuno deklasirala tim Bečeja 5:0. Već u drugom minutu Aleksandar Milikić je iskosa sa desne strane sa 16 metara iznenadio golmana gostiju Isidora Milovanova. Minut kasnije odbrana Bečeja je ponovo matirana, ali je imala sreće kada je Igor Kudrić šutirao prema praznom golu, a lopta pogodila stativu. U drugom delu raštimovani brod Bečejaca potpuno je potopljen u Adorjanu. U 51. minutu u kaznenom prostoru u naletu prema golu oboren je Aron Feješ. Sudija je opravdano pokazao na belu tačku, a siguran izvođač najstrože kazne bio je Aleksandar Zolnajić. 2 minuta kasnije iz kontre na asistenciju Kudrića mrežu Milovanova drugi put je zatresao Milikić. Za odbranu gostiju za 4:0 nezadrživ je u 68. minutu bio Kudrić, a konačan rezultat u 85. minutu postavlja Dragoljub Vasić. Pa mi imamo jednog mladog tima sa 3-4 iskusnim igračima i taj puno rad što radi trener sa momcima trebao već jednom da dođe na svoje, pa i prošle nedelje i ove nedelje mislim da su momci odlično igrali i prošle nedelje i ove nedelje moglo da bude rezultat čak i veći nego što je bio. Ja sam zadovoljan sa sadašnjom igrom i sa ekipom. Evo, ekipa je u nekoj sigurnoj zoni sada pri sredini tabele. Pa jeste, mislim, cilj nam je bio da ostajemo u ligi, ali do kraja prvenstva pokušavamo da pokupimo još više bodova. Na tabeli Tisa je na 10. mestu sa 35 bodova, u narednom kolu gostuje u Pančevu.